Dono gde je sad on? Ko? Pa tvoj sin, kockar i Daruba. Otkud ja znam gde je? Però ti rinnego che non te ne visi. Sta a te, ma ti è fondo. Ma lo vuoi on? Vieni, potevo. Cic, cic, cic. Sta ci on ovde? Ma poi ja ću da čujem šta pričaju. Ma znam na pomeni šta pričaju. Ali ako je dokle došlo, da nam i on još priča šta treba da radimo. Ova zemlja je propala načisto.